Ćosići, mada sada Risonja, braće Ćosići, Zlatonja, Amara, Botonjića, malo više ka centru arene, molio bi vas što više gore, prema gornjem dijelu arene. Konobar s desne strane, ako neko nosa piće, oni su žedni. Vraća Ćosić. Je li Barevo, Suljo? Jeste iz Barevo? Općina Jajce, tako je. Ćosići ponovo se vraćaju sa svojim bikom obodačima. Ćosići, da. Ušao je Zlatan Amara Botonjića, vidjeli ste. E da vidimo ko će biti bolji, ko će biti jači, kažu malo sjedite, malo neka i ostali videovi koji sjedi. Možemo li nagraditi publiku aplauzom za novu borbu, sigurno zaslužuje ova borba, jedan aplauz. Zaslužuju i braća Ćosići sa svojim Risonjom i sa Zlatonjom Amar Botonjiće. Čujem povike, ajde Riso, a čujem povike, ajde i Zlatonja. Za sljedeću borbu, sljedeći par, ko svoje bikova neka budu braća Topaloviće, ko svoga Zeći i ko svoga Kobri, Aco Stančeviće. Tako je, tako je, navijajmo, uživajmo, gledajmo! Da li ćemo dobiti uskoro pobjednika što se tiče ove borbe? Sa desne strane, evo, ko nam bar ovdje isto, ko je tražio piće? Šta kaješ, borac? Ali Ćosić ili Botonjić hoće slaviti? Ovaj dijelić, da će dijelić. E sad im ne dajte dole dalje, ne dajte im dole dalje! Ovaj bi se ušao. Ma ko će to zaustaviti? Botonjić je tako sudija! Mehmedoviću, je li Botonjići? Da! Amar Botonjić sa svojim Zlatonjom bolji bio i pobjedio!